Znači, kada čovjek posti Ramazan, ne smije ga prekinuti. Ako ga prekine bez razloga, intimnim odnosom, duže se iskupi. On napašta taj Ramazan. Ako ga prekine, ja intimnim odnosom, ja konzumiranjem hrane, svakako nije dužan da napusti nego šta, jedan dan. A ako napašta taj dan napaštanja koga je prekinuo, šta će? Ibnul Kasim je govorio, treba dva dana. Mi ispravno je jedan dan da treba da uradi. I šta mu još treba? Treba mu teoba. Pa ne može tako. Ti si prekinuo bez razloga šta? Post i samo nakon toga jedan dan napustiš. Ti si uradio prijestup, to je grije. Svakako napostiti moraš, ali si tu učinio šta? Propust zbog koga treba šta? Teoba. A ako čovjek ima opravdanje, pa ima pravo u Ramazanu da prekine šta? Post. A kamoli onda napaštanje mjeseca čega? Ramazan. Uzvišeni Allah kaže te iddetun min ejamin uhar, neka isti broj dana šta? Napusti. On ga je pokvario, pa isti broj dana, dan za dan. Pa je to sukladno, znači, riječima uzvišenog Allaha Azzeođel.